Predsjednik Narodne skupštine Republike Srpske Nenad Stevandić rekao je nakon javnih rasprava o nacrtu zakona o dopuni zakona o upotrebi zastave, grba i himne da je ovaj akt spreman i čeka prvu redovnu sjednicu parlamenta. Stevandić je istakao da su sve procedure ispoštovane na crt javne rasprave, demokratski i civilizacijski kodeksi te da je sve transparentno i svima dostupno na uvid. Od danas je zakon spreman i čeka prvu redovnu sjednicu parlamenta ako nas natjeraju i posebno nema odgađanja ili prolongira a to je istina i tačka, naveo je Stevandić na društvenoj mreži X. Širom Republike Srpske sprovedeno je više javnih rasprava o nacrtu zakona o dopuni zakona o upotrebi zastave grba i himne, tokom kojih, kako je juče rekao Stevandić, nije bilo ozbiljnijih primjerbi ili osporavanja pravnih rješenja te etničkih principa. Narodna skupština Republike Srpske usvojila je početkom jula ovaj nacrt koji je prema mnogima doprinos s provođenju u Narodnoj skupštini usvojene deklaracije o zaštiti nacionalnih i političkih prava i zajedničkoj budućnosti srpskog naroda, kao i zaključaka u vezi s tim dokumentom sa Svesrpskog sabora održanog u Beogradu 8. juna.